Živojin Živković Stojan iz okoline Kalesije protestovali su danas zbog lošeg položaja Srba povratnika u ovoj opštini. Tvrde da su godinama zaboravljeni od svih. Prije rata u selu Lešovina bila su 32 domaćinstva. Danas tamo živi samo Živojin. Bez vode i puta preživljava, kaže kako zna. Godinama se obraćao lokalnim vlastima, ali pomoći nema. Očekuje da se vlast Kalesije konačno uključi u rješavanje nagomilanih problema. Zato je na protokol dostavio zahtjeve. Da se objedi milijun kvadratnih maraka, da se napravi 6 kuća, 6 štala, 2 traktora za komplet mehanizaciju, put da se asfaltira od 1500 metara, da se dovede voda do svake kuće, da se obnovi naš izvor. Mi ne želimo ovu gradsku vodu jer smo to sve postavili. Dali smo im neki normalan rok za 6 mjeseci, u načelniku dajem, da sazove ministra iz kantona, federalnog ministra, državno ministarstvo, republički sekretarijat vlade Republike Srpske koji brine o izbjeglim raseljenicima i povratnicima, neka se dogovori i svoje mogućnosti i nadležnosti šta će da radi. U opštini Kalesija kažu svjesni su problema koje Srbi povratnici imaju. Od 8 miliona maraka, koliki je budžet ove godine, izdvojili su 87.000 maraka za ovu populaciju. Znaju za svaku marku koja je dodijeljena Srbima. Tako imaju podatke i za Živojina, kome je klizište 2014. uništilo imanje. U Lešovinu općina Kalesija je u 2014. godini, odmah posle klizišta i odmah posle obraćanja gospodina Živojina Miljanovića, da mu je ugrožena putna infrastruktura, put uredila posredstvom civilne zaštite općine Kalesija, a isti je u oktobru 2016. godine od Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice dobio 5.000 konvertibilnih maraka, zatim od vlade Republike Srpske 1.000 konvertibilnih maraka. Od 32 kuće porušene tokom rata do sada su u Lešovini kod Kalesije obnovljene samo 3. Živko Mićanović godinama je, kaže, predavao zahtjeve za obnovu kuće, ali do dan danas ništa. 90, čime se, da li je 8. ili 9. sad ne mogu tačno reći, imaju papir kod kuće. Prvi puta i kad sam došao, drugi puta, ti s papiri meni bačeni, nema ih. Pravio sam druge papire, isto od toga nema ništa. Popis iz 2013. godine pokazao je da na području Kalesije živi 254 Srbina, dok ih je 1991. bilo 4000. Život onih koji su se vratili nije lak, ali su odlučili pokušati to promijeniti. Sve što žele su normalni uslovi za život i od toga, kažu, neće odustati.